Poštovani gledalci, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Nakon detaljnih i sveobuhvatnih konsultacija sa saradnicima i članovima vlada, lideri tri zemlje Otvorenog Balkana doneli su odluku o zajedničkom odlasku na samit Evropske unije Zapadni Balkan, koji se sutra održava u Briselu, saopštila je služba za saradnju sa medijima predsjednika Srbije Aleksandra Vučića. Navodi se da su u današnjem razgovoru predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, predsjednika vlade Albanije Edija Rame i predsjednika vlade Severne Makedonije Dimitra Kovačevskog usaglašeni i principi koji će predstavljati glavnu okosnicu razgovora sa brojnim zvaničnicima Evropske unije. Navodi se da su lideri svesni da teme o kojima će razgovarati na samitu neće biti lake, ali da će njihovo učešće još jednom pokazati i potvrditi posvećenost evropskom putu Srbije, Albanije i Severne Makedonije. Slovačka zajednica je jedan od kamena temeljaca Novog Sada i celog regiona. Njihove vredne ruke su dizale i gradile ovu zemlju, a slovačka kultura i tradicija su neraskidivo upletene u miks multikulturalnosti i tolerancije koji krasi Novi Sad i čini ga jedinstvenim, izjavio je gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević prilikom obeležavanja 100-godišnjice osamostaljivanja Slovačke evangeličke crkve u Srbiji i otvaranja rekonstruisanog zdanja episkopata Slovačke evangeličke AV crkve u Novom Sadu. U svečanoj sali Bele zgrade u Staroj Pazovi organizovana je svečanost na kojoj su maturantima tehničke škole podeljena svedočanstva i diplome. Ove godine tehničku školu završilo je 133 učenika, a laskavu titulu đaka generacije neobično dele dva učenika. Staropazovčanin Miloš Maćešić pohađao je smer za saobraćajnog tehničara i u tom pravcu nastavlja svoje dalje školovanje, dok je Milan Jovančević iz Nove Pazove završio za mašinskog tehničara za kompjutersko konstruisanje i planira da upiše mašinski fakultet. U ovoj generaciji pohvalu za odličan uspeh ponelo je 15 učenika. Opraštajući se od još jedne generacije maturanata Staropazovačke tehničke škole, direktorka, profesori i razredne starešine, poželjeli su ovim mladim ljudima da izaberu put znanja i poštenja i u nastavku svog života. Đaci i nastavnici škole za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala u Staroj Pazovi proslavili su matursko veče baš kako dolikuje. Za to veče specijalno je pripremljena prezentacija u toku koje je nagrađen đak generacije Gabriela Suljić. Razredne starešine iznele su utiske o ovoj školskoj godini i govorili najlepše i najemotivnije reči o svojim đacima. Dijana Vila, odeljenski starešina i defektolog ove škole, ističe da su se trudili da svu decu profesionalno orijentišu, da izaberu adekvatno zanimanje za sebe koje će im kasnije obezbediti bolju budućnost. Istakla je da je ovo veče posebno za njih značajno jer se nalaze u drugačijem ambijentu od škole, gde imaju priliku da se zajedno sa roditeljima i nastavnicima proslave kraj osnovnog i srednjeg školovanja. Igralo se i pevalo i sve glasa, a ova generacija iznedrila je veselu, sposobnu decu koja su naučila najvažniju lekciju u životu, a to je da budu pre svega dobri ljudi. Koncertom mladih talenata polaznika muzičke škole Ljubinka Lazića iz Vojke sinoć je na platou pozorišne sale u Staroj Pazovi obeležen Svetski dan muzike. Muzika koja je dopirala sa violine, gitare, klavira oduševila je prisutnu publiku i svraćala slučajne prolaznike. Po prvi put u Staroj Pazovi zapevala je i operska diva iz Novog Sada Zorica Belić. Poznata solistkinja je u pratnju tamburaškog orkestra magistra Ljubinka Lazića lirskim sopranom staropazovačkoj publici poklonila jedinstveno veče. I ovaj muzički događaj realizovan je u saradnji sa Centrom za kulturu Stara Pazova. Za sutra 23. jun od 8 do 16 časova planirani su radovi na vodovodnoj mreži kod nadvožnjaka prema Golubincima. U ovom periodu bez vode će biti korisnici u blizini nadvožnjaka, uključujući i Lifam, Gorenje, Mlimpek i sve okolne firme. Za dodatne informacije možete pozvati javno-komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija, telefonski na broj 022 310 330.
Obaveštavaju se građani da će se u periodu od 23. do 26. juna 2022. godine vršiti tretman suzbijanja odraslih formi komaraca sa zemlje i iz vazduha na teritoriji opštine Stara Pazova. Tretman sa zemlje će biti izvršen u naseljenim mestima Stara Pazova, Golubinci, Nova Pazova, Krnješevci i Vojka, a tretman iz vazduha u naseljenim mestima Novi Banovci, Stari Banovci, Belegiš i Surduk. Tretman suzbijanja odraslih formi komaraca planiran je za 24. jun, dakle petak, u periodu između 18 i 22 časa, ukoliko se steknu optimalni meteorološki uslovi. U slučaju neodgovarajućih meteoroloških uslova, akcija suzbijanja komaraca biće odložena za neki drugi termin. Biocid koji će se primeniti u suzbijanju odraslih formi komaraca je Delta Sect 1-2-ULV. Zato se upozoravaju pčelari da je biocid toksičan za pčele, te je neophodno ukloniti košnice najmanje 5 km od mesta tretiranja. Dejstvo biocida traje 3 dana. Sutra od 8.30 do 12.30 u Starim Banovcima bez struje će biti sledeće ulice. Ulica Zdravka Jekića od brojeva 1 i 2 do brojeva 120, odnosno 115. Zatim ulica Jovana Kocića, Žarka Manojlovića, ulica Mitra Vitojevića, Pere Ninkovića, ulica Predraga Večerinca, Briletova ulica, Radnička, Nikole Zeljuge, Krstina ulica, ulica Milana Bolanovića, ulica Miloša Davidovića, Dositejeva ulica, Svetosavska, Nušićeva i Fruškogorska ulica. Promenljivo oblačno sa kišom ili lokalnim pljuskovima sa grmljavinom, prognoza vremena je za sutra. Više padavina se očekuje na severu, istoku i jugoistoku zemlje. Vetar slab do umeren, a u Sremu povremeno i jak severozapadni. Ujutru temperatura od 14 do 20, a maksimalna dnevna do 29 stepeni. Poštovani gledaoci, bile su to vesti. Želimo vam prijatno veče.